Direktor, 1.500 maraka. 1.500? Dobro, direktor, šta? A ja, on se može šta kako hoće. Sekretarica? 800, mambi. Pa dobro, njoj valja kuca cijeli dan. Pa ja. Vidi, čistačica, 60, mambi. Pa ja vam, to je duplo više nego nas dvojica. Pa če to imamo? Če ima više da ima čistačica? Čekaj, ko je ono? Saldo. Saldi, koliko saldi? Vidi, saldi! 5.790, mambi. Kako toliko? Jaran je toliko 70 čistačica. Šta? On je sigurno neka direktorova familija. Jaran, ja ga u preduzeću nikad nisam.